Članica Republika naše države je neutralna. Neutralnost Srbije nisu NATO kancelarije u našoj zemlji. Neutralnost nisu vojne vežbe vojske Srbije sa NATO-om. Neutralnost nije uvođenje sankcija Belorusiji, dok mi u Srbiji najbolje znamo kako je to živjeti pod sankcijama. Neutralnost nije isporuka oružja u Ukrajinu i Izrael. Zbog toga mi zahtevamo prekid saradnje sa NATO-om, zahtevamo ukidanje sankcija i zahtevamo prekid isporuke oružja u zaraćene zemlje. Jer stvaraju se novi okovi, novi tereti, novi lanci. Poboljšanje blagostanja proklamovano je izbijanjem rata, dok su nezaposlenost i oskudica stvarni rezultati istog. Teret rata nose radnici, narodi i mladi. A imperijalisti isplivaju zlatne novčiće od krvi naroda. A rat otkriva golu istinu modernog kapitalizma. Ja sam student fakulteta Univerziteta u Beogradu i također sam rođen nakon što su bombe prestale da padaju. Na današnji dan, pre 25 godina, NATO pakt započeo je bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Ovaj čin bio je simbolično jako bitan. On je nama pokazao šta će NATO pakt zamisliti za ceo svet u 21. veku. To će biti neprikosnovena imperialistička dominacija NATO saveza i svih njegovih saveznika i pijuna. NATO fašisti! NATO fašisti! NATO fašisti! NATO fašisti! Da u okviru jedne kolone izrazimo legitimno narodno nezadovoljstvo. Paši Srbije! Paši Srbije! Paši Srbije! Napolje! NATO! Napolje! NATO! Napolje! NATO! Napolje! NATO! Ubice! Napolje iz Srbije! NATO! Ubice! Napolje iz Srbije! NATO! Fašisti! NATO! Fašisti! NATO! Fašisti! NATO! Fašisti! NATO! Ubice! Napolje iz Srbije! NATO! Ubice! NATO, ubice, napolje iz Srbije! NATO, ubice, napolje iz Srbije! NATO, fašisti! NATO, fašisti! NATO, fašisti! NATO, fašisti! NATO, fašisti! NATO, fašisti! NATO! NATO protest, ajmo jednu za ona smrdljiva govna! Srbijin će si izdo, bravo. To je uvijek.